emisiju? Pa, za početak da počnemo od dolaska Jevreja na područje Pirota. To se je desilo od prilike negdje oko 1596. godine, kad su nađeni prvi tragovi iz Vidina, odnosno nađeni su tragovi jednog jevrejskog sudije koji je živio u Šarkoju, tadašnjem, koji je bio tadašnji naziv za Pirot. Također su nađeni dokazi dubrovačkog trgovca koga su zvali Restije, koji je otkupao kožu od Jevreja, koji su također bili jako dobri trgovci. Kao što znate, Pirot je poznat po pirotskom kačkavalju, a to su stvari potiče, poreklo mu je od Jevreja, odnosno Jevreji su počeli sa pravljenjem pirotskog kačkavalja, pa su Pirotjanci to preuzeli od njih. Također preuzeli smo i kulturu oblačenja, zanatstvo, trgovinu, kulturu gradnje i Jevreji su prvi počeli da kreće kuće u Pirotu. Jevreji su živjeli na pazarskoj strani, kao što vidite, jer je tada tijebarska strana bila par. Jevrejska mahala, odnosno područje u kojem su Jevreji živjeli, u pazarskom delu Pirota, imali su svoje groblje, odnosno imali su svoju celu opštinu. Groblje, obredno kupatilo, koje se kasnije saznalo da su oni otkupovali od Turaka, odnosno plaćali zakup. Imali su svoju zajednicu, opštinu, sinagogu, gdje su održavali svoje rituale i zadržavali su svoju kulturu u Pirotu, bez obzira što su bili u manjini. Opština Jevreja, to sam već pomenuo, imali su svoju zajednicu i za pisani dokaz u 19. veku da je broj Jevreja u Pirotu bio 360 i ovo je slika jedne jevrejske porodice, 1913. Poznate jevrejske porodice u Pirotu koje su najviše živjele u ulicama knjaza Miloša, srpskih vladara, i u Jevrejskoj ulici u kojoj je sada spomenik Davidove zvezde. Deportacija Jevreja, to se desilo 1943. 12. marta, kada je bugarski komesar Velev dao naređenje bugarskim fašistima da hapsi i odvode Jevreje u logore smrti, a pre toga su držani pre odvođenja u Austriju, zapravo u Sofiju. Držani su u gimnazijskoj Sokolani, gdje je sada sala za fizičku. 178 Jevreja držano je u Sokolani gimnazije Pirot, koji su kasnije prebačeni do Sofije, a zatim u Austriju u logor. Nekolicina je spašena, zapravo to su Jevreji koji su se sakrili u Pirotu pre odvođenja od strane Bugara, a iz Austrije, iz logora se nijedan Jevrej nije vratio u Pirot. Davidova zvezda kao simbol jevrejske vere, odnosno jevrejskog naroda, podignut je spomenik u Jevrejskoj ulici 2012. u čast Jevreja koji su napustili Pirot. Kuće Jevreja, Jevreji su u svojoj mahali imali velike kuće. Napomenuo sam da su prvi počeli da kreće, imali su kulturu i te kuće su bile drugačije od pirotskih kuća, mnogo lepše, a kasnije su stavljene na licitaciju i u novac od tih kuća išao u budžet Bugarske. Pirotjanci će zauvijek pamtiti svoje dobre komšije, odnosno Jevreje, i oni su uvijek dobrodošli. Thank you.